multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci, dobar dan. Talasi su Radija Bjelopolje, a vi pratite novi serijal emisija Riječ o školstvu. U okviru ovog serijala predstavit ćemo bjelopoljske škole, njihove aktivnosti i naravno brojne uspjehe. Javna ustanova Škola za osnovno muzičko obrazovanje osnovana je 61. godine i do 2006. godine bila jedna od organizacionih jedinica Centra za djelatnosti kulture i naravno kao i danas jedan od nosilaca kulturnog života našeg grada. Moja današnja gošća samim tim je direktorica te škole, Jasmila Hot. Gospođo Hot, dobar dan i hvala vam što ste našli vremena da danas gostujete kod nas. Dobar dan, hvala i vama na pozivu. Pa evo na samom početku nekako da se prisjetimo tog istorijskog dijela, da upoznamo naše slušalce koji možda nijesu upućeni. Kako je i kada nastala jedina muzička škola ovdje kod nas u Bijelom polju? Škola za osnovno muzičko obrazovanje je počela sa radom davne 1961. godine kao jedna od organizacijnih jedinica tada Radničkog doma, a kasnije Centra za kulturu. Sve do unazad nekih 15. godina škola je bila sastavni dio Centra za kulturu i znači od 2006. godine mi smo samostalni, pri Ministarstvu prosvete smo naravno i tada su dva nastavnika, Svetozar Beli Vukićević i Matijas Kunclman, počeli da rade u školi, s tim što je gospodin Vukićević kasnije prešao u osnovnu školu Dušan Korać, a profesor Kunclman je nekih narednih 20 godina sam držao nastavu u školi na dva instrumentalna odseka, klavir i harmonika. Od te jedne male škole, od nekih 20 upisanih učenika prve školske godine, mi smo sada jedna savremena, moderna škola sa otprilike do 230 učenika zadnjih par godina upisanih i proširili smo naravno nastavu. Od 93. godine je nastava flaute uvedena ili 92. nisam baš sigurna, a nastava gitare 2003. godine je počela i prije 9 godina, znam po tome da je ove prošle školske godine izašla prva generacija odseka violine, izašle su dvije učenice koje su i nastavile dalje muzičko školovanje, koje su bile jako uspješne i vrijedne, moram ih naravno pomenuti, Emina Višnjić i Milena Đurović i Milica Đurović, izvinite. Mm-hmm. I kažem, to su tih sad trenutno 5 odseka u školi. Kako se eto razvijala ova naša škola muzička? Pa eto kažem, mali broj učenika, ali u to vrijeme kada je škola osnovana, znači djeca iz grada, to je njima bila nekako jedina obaveza i jedina aktivnost pored osnovne škole i po priči mojih rođaka, moje braće i sestara iz porodice koji su pohađali tada školu i koji su naravno imali sve pohvale za rad nastavnika Matijasa Kunclmana, oni su prosto uživali jer to je za njih bilo nešto potpuno novo. Znate, u to vrijeme u jednoj kasabi, Bijelom polju, nije bilo još dodatnih nekih aktivnosti za djecu. Znači, muzička škola i svi ti ljudi iz grada su svoju djecu tog uzrasta 8, 9, 10 godina verovatno u nešto novo dali, da im se djeca prosto obrazuju i prosto su djeca uživala. Kažem, od tih 20 učenika te prve školske godine, naravno taj broj se pomalo povećavao godinama i nastavnik Kunclman je u kasnijem vremenu, nekih 70. godine prošlog vijeka, uvodio i nastavu i neke orkestre, tambure i mandoline. Ali naravno, horsko pjevanje i taj orkestar, harmonika je uvijek bio aktualan u školi kao nastava grupnog sviranja, što naravno i mi sada imamo. Ja moram da kažem da je naš hor i da ga je vodio nastavnik pokojni, naravno nastavnik Kunclman i kasnije kada su dolazile nove i mlađe kolege u ovom periodu od kad sam ja, a ja sam već od 25. godina u školi, da je taj hor uvijek bio zapažen na našim državnim takmičenjima. Znači, nastavnik Kunclman je, pored mješovitog, recimo, orkestra, kojih je veliki broj prvih nagrada, zlatnih lira, orkestara harmonika, tog dječjeg kora,
znači veliki broj srebrnih, zlatnih, bronzanih lira, naš hor je uvijek bio prepoznat među svim horovima u državi. A poslednjih 18 godina, od 2002. godine, kada je profesorica Jelena Đaković uzela tu prvu zlatnu liru na državnom takmičenju, naš hor je do dana današnjeg najbolji, kažem, dječji hor u Crnoj Gori. I ove godine je takmičenje u aprilu mjesecu državno i ove godine je disciplina hor, tako da se opet, naravno, nadamo uspjehu našeg hora. Da. Da li ste možda i vi bili đak muzičke škole? Ja nisam živjela u Bijelom Polju, tako da nisam ovdje završila nižu muzičku školu, nego u Podgorici, dalje srednju muzičku školu u Beogradu i muzičku akademiju u Podgorici, tako da nikad se nisam školovala. Međutim, moj stric Akif Dobrođić je bio direktor Centra za kulturu, tako da me stalno vodio sa sobom i nekako sam i pratila taj rad, dok sam bila ono dijete, mislim, 11, 12, 13 godina, sam pratila taj rad muzičke škole ovdje i bila upućena i viđala se sa tom djecom, sa mojim drugarima koje sam znala odavde, viđala se na državnim takmičenjima ovdje kod nas. Na čelu škole ste 14. godina, je li tako? Eto, šta možda smatrate onako kao najuspješnije tokom ovog vašeg mandata, do sadašnjeg? Da li ima nešto što je ovako značajno najviše? E pa znate kako, zadnjih 10. godina je jako veliki broj učešća naših učenika, to je nekako naš najveći uspjeh i moj i svih mojih profesora u školi. Zajednički uspjeh, znači preko 200 nagrada sa državnog i međunarodnih takmičenja u zadnjih 10 godina smo mi osvojili, djeca su donijela, ali to nisu međunarodna takmičenja neka tako nekog ranga nižeg ili, to su međunarodna takmičenja u Splitu, u Bečeju, u Požarevcu flautista, u Splitu su išle dva puta ove violinskinje koje sam pomenula, dvije učenice, Emina i Milica. Zatim međunarodna takmičenja u Istočnom Sarajevu, u Tivtu, međunarodno takmičenje Harmonika Fest. I sad tu bude djece sa prostora cijele bivše Jugoslavije i iz država iz okruženja. Iz Mađarske, iz Albanije, iz ne znam, eto. Tako da se naša djeca su dostigla jedan veliki nivo, sve zahvaljujući prvenstveno kvalitetnoj nastavi u školi, tako da se možemo zaista pohvaliti i od 14 škola u Crnoj Gori, ja smatram da smo mi u rangu prvih 5 škola. Sada smo na trećem, četvrtom, prvom, naravno da se ne možemo sa školama koje imaju jako veći broj odsjeka, jako veći broj zaposlenih učenika koji imaju srednje muzičko obrazovanje mi rangirati, a to su naša Vasa Pavić škola u Podgorici umjetnička i škola u Tivtu recimo koja ima i isto također srednju, pogotovo za duvačke instrumente razvijenu. E sad već posle toga mi dolazimo u rang škola Nikšića, Bara eventualno i mislim. Svakako veliki uspjeh i za vas, profesori i učenike. Eto koliko sada škola broji učenika? Škola broji 228 učenika na 5 instrumentalnih odsjeka. Mislim da se nećemo na tome zadržati, planiram već od sljedeće školske godine da se uvede još jedan novi odsjek. Naravno još sljedeće smo školske godine, se nadamo ovim prostorijama u Centru za kulturu. Ali, eto, naći ćemo mogućnosti da otvorimo još jedan. Sad, što će biti interesovanje učenika i u razgovoru sa roditeljima, što bi djeca ova nova koja pristižu željela, ili neki novi duvački ili guljački instrument, o tome ćemo razmisliti. A sada već planiramo da krenemo sa fakultativnom nastavom, to smo mi već imali. Međutim, jer je mali prekid sad bio ovih zadnjih godina, fakultativnu nastavu tambure, da bismo se priključili našem festivalu tamburaša. Svakako, eto možemo pomenuti i područno odjeljenje u Rožajama, ili tako? Koliko tamo imamo učenika i profesora, kako sve to funkcioniše u tom dijelu? Jako lijepo tamo to funkcioniše. Mi smo išli profesori iz škole i ja sam to malo gledala da ovako potpomognem i radila sam ovo jedno vrijeme. Kroz muzičke radionice pri Centru za kulturu mi smo tu priču pokrenuli. I kad je krenulo preko Ministarstva prosvjete,
da se na sjeveru proširi mreža muzičkih škola nižih, naravno da sam kontaktirana i da to Rožaje bude pripadne nama kao područna ustanova. Ta djeca su završila jedan određeni nivo, naravno bila su i većeg uzrasta, tako da smo mi njih prema njihovom uzrastu uključili u određeni razred, a naravno da su oni savladali gradivo predviđeno da bi mogli da upišu treći ili drugi ili četvrti razred i uz nove učenike. Mi smo, znači, druga školska godina da smo pri Ministarstvu prosvete da imamo našu područnu ustanovu. I tamo su dva odsjeka, klavire i gitare, što su i prije toga bile kroz muzičke radionice pri Centru za kulturu zastupljeni. 60 je učenika u Rožajama, jedna jako lijepa priča. Tamo su profesori gitare, Jasmin Ćorović, naš profesor, profesorica solfeđi i klavira Majda Husović i profesor Petar Jokić, također solfeđi i klavir. Profesorica Majda vodi i mali hor. I početnik je prvi razred sa kojima također radi ovako neko, radi ne neko nego radi i horsko pjevanje, tako da mi za koncerte, za priredbe u Rožajama imamo isto jednu jako lijepu priču. Djeca su jako zainteresovana i mislim da smo samom gradu Rožaje donijeli jedno osveženje, jednu novinu u smislu muzičkog obrazovanja njihove djece. Zbog čega ste to uzeli baš grad Rožaje kao grad u kojem će se nastava odvijati? Znate kako, mi smo prvo, naša su djeca išla na festival Zlatna pahulja. Ja sam bila 5 godina selektor tog festivala Zlatna pahulja i u saradnji sa tim direktorom Centra za kulturu smo pokrenuli priču muzičkih radionica. I onda se to prosto nadovezalo da ministarstvo da nama područnu ustanovu Rožaje, da pripada Bjelopoljskoj muzičkoj školi. A kako se bude taj broj učenika povećavao, kako je upis po 20 učenika jedno odjeljenje svake školske godine, ja očekujem da će to ići priča područna ustanova narednih, ne znam, par godina, ali kada to bude neki pristojan broj učenika i kada se proširi nastavni kadar, a morat će se razmišljati o nekom adekvatnijem prostoru, jer mi sada imamo 3 učionice pri Centru za kulturu. Jako smo lijepo to opremili uz našu financijsku podršku, uz podršku ministarstva i kada to ne bude se moglo više tu naravno raditi, da li će biti priča neka osnovna škola pa već i neki prostor i nešto, ali naravno da će se ići na tome da to sutra postane i samostalna škola. Sada će to biti za narednih 2, 3 ili 5 godina, sad o tome ne možemo još razmišljati. Koliko je teško eto biti nosilac svih tih događaja, aktivnosti, organizujete brojne koncerte, koliko je vama teško da sve to organizujete? Znamo da su vaši koncerti dosta posjećeni i uvijek bude puna kultura. Jeste, ali mi prosto svi u školi uživamo kada imamo koncert. Kada ćemo prirediti koncert i kada će se naša djeca predstaviti svojim roditeljima i svojim familije, braći, sestrama i tako, i kada će nastupati i jednostavno naš se rad vidi kroz nastup učenika i djece i hora i malog orkestra i malog hora i onih najmanjih od 6 godina koji nastupaju, tako da mi to zajednički prosto smo uhodani i to nama nije neka teška priča, ali moram da kažem da u našoj školi su međuljudski odnosi na jako visokom nivou, znači mi smo svi jako složni, inače se družimo i mimo rada i nastave, jedan timski rad je zastupljen, jer prosto da nema tog timskog rada, ja to uvijek forsiram i kažem, ne bismo mogli imati jedan kvalitetan kamerni duo, jedan kamerni trio, jedan kamerni kvartet, bilo da je to harmonika, bilo kombinacija, znači profesor flaute i gitare moraju sarađivati, profesori klavira, svi sa profesorkom violine i flaute, jer će praviti kamerni sastav i ako dijete nije za samostalan nastup, znači jedan klavirista, ako je dobro, ako je vrijedno dijete, ako vježba, zašto mu ne pružiti priliku na koncert da učestvuje sa nekim duom ili da se čak i sprema za takmičenje, jer školska godina krene od septembra, pa i kad se krene u novembru, boga mi do aprila, do maja mjeseca kad kreću takmičenja, može jedan lijep program da se spremi i da se to iznese, da se izvede i da djeca uživaju i u javnim nastupima i vole kada se spremaju za takmičenja, tako da imamo jako puno vrijedne djece, a kažem opet to je sve zahvaljujući vrijednim profesorima. Svakako, eto kada ste pomenuli kamerne sastave, ima ih zaista dosta i baš su uspješne, eto djeca.
Koliko je profesorima potrebno vremena i koliko su djeca spremna da daju sve od sebe kako bi dali svoj maksimum, a i profesorima da ih spreme za jedan običan koncert? E, Boga mi, profesorima treba puno posla i rada, znate. I, ali stvarno se ne žale, mi pored redovne nastave, tu je puno, puno časova, mi to ne možemo zapisati u dnevnik, što mi imamo i obavezu da napišemo časova tih dodatne nastave koliko profesora održe da bi se učenik pripremio za i koncert i takmičenje. Jer naravno hoćemo da to bude kvalitetno i lijepo i da da se učenici da budu zadovoljni, da ne bude što samo kaže grešaka, da to bude maksimalno onako što se kaže za taj uzrast profesionalno. Da. Vi ste nosac brojnih bili nekada projekata, evo i sada, koje aktivnosti trenutno sprovodite? Ovako, mi upravo sutra imamo muzičke radionice u školi za učenike odsjeka gitare i harmonike. Time završavamo projekat koji smo dobili u saradnji sa nevladinom organizacijom KAN, koju vodi profesor Nikola Simović, i Ministarstvo prosvete je prepoznalo rad naše škole, kako smo konkurisali kod ministarstva za talentovane, darovite učenike muzičkih škola sa sjevera Crne Gore. Mi smo naravno taj projekat i dobili. I u našoj školi su se od kraja avgusta mjeseca realizovale radionice klavira, harmonike, gitare. Klavir smo završili, ostalo je još harmonika i gitara i još po jedna radionica, znači išao je ciklus po dvije radionice. Nama su bili sve eminentni profesori koji su radili sa djecom iz svih škola sa sjevera. Kolašin, naša područna ustanova Rožaje, Berane, Pljevlja i naša škola. Znači, učenici će sutra doći i iz Pljevalja, i iz naše područne ustanove, iz Berana i iz Kolašina, da sa njima konkretno sutra radi profesorka Vera Ogrizović. To je ime u gitarističkom svijetu, poznato na prostorima bivše Jugoslavije i Evrope. Ona je profesor na Muzičkoj akademiji u Beogradu. Ona će raditi dva dana sa učenicima i radit će sa nekim našim kamenim sastavima sa gitarom, koji se pripremaju naravno za nastupe i za takmičenja. I dva dana će raditi profesor Nemanja Potparić, harmonika koji radi u Pljevljima muzičkoj školi, koji je jako uspješan i talentovan jedan mladi profesor harmonike. A prije toga su bili za harmoniku profesor Safe Drljan iz Bara, za klavir profesor Kavida Belević iz sa Cetinske muzičke akademije, profesor Milivoje Veljić sa Beogradske muzičke akademije i za gitaru sa naše Cetinske akademije profesor Cerović. Tako da smo obuhvatili sve jako dobre profesore, to znači jako puno učenicima, ali znači i profesorima da vide, da čuju neke nove stvari. I u okviru projekta također preko Ministarstva prosvjete muzički krug, a koji je organizovala škola Vasa Pavić, nama je dva dana u školi bila profesorka flaute Tatjana Krkeljić, koja je našim učenicima i iz Berana učenicima, pošto samo u našoj školi u Beranama ima odsjek flaute na sjeveru, držala je nastavu dva dana i jedno predavanje o duvačkim instrumentima svoj djeci, prisutno je tu, koja su inače pohađala časove, tako da je i to bilo realizovano u oktobru mjesecu, znači jako, jako puno smo puno aktivnosti. I osim ovih muzičkih radionica koje ćemo, evo kažem, završiti, i nadam se da ćemo za 10 dana organizovati koncert gdje će se najuspješnija djeca sa svih ovih radionica koja su pohađala predstaviti i gdje će im se uručiti certifikati da su bili učesnici ovog projekta preko našeg ministarstva i NVO KAN. Dalje, mi već počinjemo pripreme za treći Guitar Fest. I to radimo u saradnji sa također nevladinom organizacijom KAN i dobili smo sredstva od opštine Bijelo Polje, ove kancelarije za podršku nevladinom sektoru za projekte, tako da će se u našem gradu, u našoj školi 3. i 4. aprila održati treći Guitar Fest. Mi smo ove godine proširili discipline u smislu da nisu samo kamerni sastavi sa gitarom, nego uopšte kamerni sastavi sa gitarom i bez gitare, znači može biti i klavirski duo i neki trio, bilo koje kombinacije instrumenata, i proširili smo ne samo na nižu školu, nego i na srednju školu. Tako da ćemo dovesti jedan jako dobar žiri koji će ocjenjivati tu djecu, dva dana će trajati
takmičenje i nadamo se također, kao što smo i prve dvije godine imali lijepu priču i lijepu organizaciju, da su svi učesnici Gitar Festa otišli jako zadovoljni i priča se o našem Gitar Festu, da ćemo i ove treće godine to uspješno i lijepo realizovati. Naravno, svi u školi smo aktivni što se tiče Gitar Festa, ko što se tiče pripreme učenika, ko će biti uključen u žiri, a ko u samu organizaciju festivala. Je li bilo teško uspostaviti svu tu saradnju? Festival je međunarodnog karaktera, je li tako? Međunarodnog je karaktera, zahvaljujući profesorici Mileni Vračanić-Zajmović, koja je u stvari nekako, može se reći, glavna i umjetnički direktor, jer ona prosto i poznaje sve profesore gitare. I ona je, prve godine su nam bio međunarodnog karaktera i druge naravno, ali prve su došle djeca iz Beograda, zato što su nam članovi žirija bili dva profesora iz Beograda. I prošle godine nam je također bila profesorka član žirija iz Beograda, iz Srednje muzičke škole iz Zemuna. Kada je planiran eto konkurs za prijavu učesnika? Mi ćemo sad već ići preko Facebook stranice, ove propozicije takmičenja, dokad će biti prijave. Mislim da jedno do 15. marta, znači jedno 15 do 20 dana prije, mi to posle moramo sve složiti, naravno kategorije, učesnike, satnicu i to sve pripremiti. Znači za to nam je potrebno finalnih 15 dana da sve to sredimo. Imat ćemo naravno koncert, već smo dogovorili, ali neka to ostane ovako za neku drugu priču. Da, koncert, svečano otvaranje, 3. aprila naveče će biti, prvi je cijeli dan takmičenja, a onda je naveče. I imat ćemo još jednu novinu, predavanje u toku prvog festivalskog dana. Profesor Senad Gačević će držati savremena gitaristička i kamerna muzika za gitaru, predavanje za sve učesnike u nekim poslijepodnevnim satima u Centru za kulturu ćemo i to organizovati u okviru festivala. Svakako brojni noviteti. Da li se pripremate za neka takmičenja van Crne Gore ili evo možda ovdje u našoj državi, djeca da li se pripremaju? Pripreme su u toku, mislim da će biti. Znači, Bečej je tek u maju, kad mi prođemo naše državno takmičenje krajem aprila, mi smo onda u maju spremni za Tivat, za Bečej, znači za klavire solo, za kamerne sastave, a nadam se i tokom marta, aprila da ćemo imati učešće naših učenika na međunarodnim takmičenjima. Veliki broj djece pohađa školu za osnovno muzičko obrazovanje. Koliko su naši sugrađani prepoznali značaj postojanja ove škole, koliko vam oni pružaju podršku, koliko prate vaš rad, koliko ga cijene, koliko su roditelji eto uključeni? Što se tiče naših roditelja, oni su jako lijepo uključeni, mi imamo jako fin savjet roditelja koji podržava sve ove naše aktivnosti. Naravno da su to baš i velike aktivnosti, jako bitne i za školu i za djecu, tako da imamo jako lijepu saradnju sa svim roditeljima, nikakvih pritužbi, nikakvih žalbi na naš rad, prosto nemamo niti profesora i to su nama sve fina djeca u školi, po rasporedu redovno dolaze na nastavu, bilo instrumenta, bilo grupnog sviranja, bilo horskog pjevanja, ali moram da kažem da od našeg bivšeg učenika i da se naravno sada i zahvalim, da je gospođa Amra Štulić prošle godine od svoje 3. januarske nagrade opredijelila našoj školi 500 eura. Mi to još nismo upotrijebili, čekali smo sada Gitar Fest i takmičenje iz gitare i planiramo da kupimo jednu bolju gitaru za naše učenike, prosto da imaju za takmičenja i za koncerte. I naravno ja joj se zahvaljujem, njen sin je jako bi uspješan i takmičar i Adrian, naš učenik klavira, bio je prvo u mojoj klasi, onda je bio kod profesorke Milene Đurović i on je nastavio vanrednu srednju muzičku školu u Vase Pavić, sada je već drugi razred, jako je naravno i tamo uspješan, nastavio je ovako fino da vježba i da je napred. Eto, kada smo pomenuli Adriana Štulića, koliko je učenika izašlo iz vaše škole i nastavilo srednjoškolsko muzičko obrazovanje u Podgorici? Pa znate kako, neke godine bude dvoje, troje, neke bude samo jedno, ali ovih zadnjih godina je baš ovako fini broj djece. Anja Radović je na solo pjevanju, maturant u Podgorici, jako uspješna. Ena Topčigašić je naša učenica koja je sad u Beču na konzervatorijumu, solo pjevanje također, završila je u Vasa Pavić i dalje nastavila na konzervatorijumu školovanje. Zatim dječak Pilica koji je nastavio harmoniku, sada je drugi razred srednje škole, dječak Damir Vreva na harmonici. Ove godine su upisale Emina Višnjić, violina, koja je
tokom školovanja 22 nagrade osvojila, što državne, što međunarodne. Recimo, ja se sjećam 11. godine njenog prvog takmičenja u Kolašinu, ja sam je pratila na klaviru. Znači, ona je počela u oktobru da svira violinu. Ona je u kraju marta, početkom aprila, kada je bilo takmičenje, ona je već znači izašla i uzela je visoku srebrnu za 0,5 poena, srebrnu liru manje nego što je mogla eto za 0,5 dobiti zlatnu liru. Znači, za nekih 5 mjeseci ili pola godine dijete je bilo spremno, eto tada se prosto vidio taj talent odmah na početku. I da vam kažem da se talent kod djeteta, sposobnost njegova za instrument odmah osjeti. Da. Znači, evo konkretno vam kažem primjer Emini. I Milica Đurović, jako uspješna također naša učenica koja je nastavila, a da ne nabrajamo one starije, da. Znači Olivera Tičević koja je već priznata i poznata ne samo van granica naše zemlje, koja živi radi u Norveškoj, sada je i pjevala ovdje u Crnogorskom narodnom pozorištu u operi ove najnovije Boemi. I onda Leila koja je završila hot u Versaju, ovaj flautu, muzičku konzervatorijum, zatim u Sarajevu završila magistarske studije, ovaj, master studije, ne mogu se svih sjetiti, Milena Popović, klavir, Anela, Milena je u Beogradu, uspješan profesor klavira, Anela Čindrak koja je sada u Beču, bila je u Slovačkoj, skoro sam je srela, pričala mi je, i tako, veliki broj naše djece, ali da vam kažem, zahvaljujući kvalitetnoj nastavi u našoj školi, naša djeca se pokažu kao jako dobro Vasa Pavić. Većinom tamo nastave, neka odu u Kotor, ali su jako se pokažu među najboljim. Bilo da upišu teoretski ocjen, bilo neki od instrumenata, znači nema tu nekih praznina u znanju i da su nešto preskočili kroz nižu školu, znači jedna stabilna priča. To je svakako uspjeh pripisan vama i vašim profesorima, tako, jer najvažniji su ti prvi koraci koji naprave ovdje kod nas. Jeste, i najteže je raditi u tom osnovnom muzičkom obrazovanju, jer vi krenete od opismenjavanja djeca od pjesmica, znate muzičko zabavište prva godina, a onda ide i dobiju gotov kadar u srednju muzičku, mislim gotovo ono, već djecu koja su muzički pismena, koja su poznaju sve osnove što se tiče te osnovne muzičke škole, e sad dalje ide na dogradnje naravno. Kakve su naredne ove generacije, da li su sve bolje i bolje u odnosu na koliko imamo talenata? Pa imamo talenata, imamo Vladimira Kuče na flauti, imamo ovu malu Španjević Lanu na flauti, imamo gitarista dobrih, imamo ovaj, na klaviru dobrih učenica, planiraju da nastave dalje srednju muzičku školu. I tako, ima talentovane djece, uvijek od nas. Kada će biti planiran upis sljedeće generacije u školi? Pa mi zbog puno obaveza, da li ćemo raditi samo taj jedan upisni rok u maju, mislim da hoćemo, kraje maja, ali kažem vam ovaj kraj godine i završni razred ima završni ispit i tako, ali uglavnom kraje maja, a onda imamo problem da, pošto nemamo kapacitete dovoljno, nemamo učionica, no tako puno za grupnu nastavu i za, da nam se javljaju da ljudi u septembru, pa nam je prosto problem, ali da vam kažem, zbog svih roditelja koji planiraju da upišu djeca koja polaze prvi razred, mogu se upisati u prvi razred muzičke škole, znači od 6 godina, nama to je prosto zakon, moramo se pridržavati zakona, tako je u zakonu. E sad, od 7 godina mi možemo prema broju naših učenika u drugom razredu upisati, naravno mi ćemo donijeti odluku preko koje nećemo ići, da ćemo upisati 5 učenika ili 7 i to na instrumente, pravo ih na instrument upišemo, djece koliko, gdje nam fali na neki instrument ovaj učenika i ta djeca pravo kreću, profesor instrumenta Boga ima dupli posao da ih uči i note da ih opismenjava polako i pomalo nakon mjesec dana koji su propustili i nakon mjesec i po dana polako da krene instrument, po nešto malo da svira i tako. Ali, znači, roditelji dođu, moje dijete je treći razred, ja bi da ga upišem, eto nešto se ovih zadnjih godina, prošlih godina, nisam, ne znam, sad izrazilo želju, pa vidio drugo u odjeljenju koji fino svira, pa bi on. Ne možemo izaći u susret, znači, ali roditelji prosto to ne razumiju, ali to znači već da roditelji svake godine manje imamo tih problema, pravo da vam kažem, ali malo smo, dok smo to ovako uveli, moraju se interesovati kojeg uzrasta djeca mogu poći u muzičku školu i da bi prosto znali kada da dođu, da se jave. To je svakako uzrast od 6
godine. Kada krenu u prvi, da. Sad kad ih upišu u osnovnu školu, neka dođu krajem maja ili pravo posle one osnovne upise, nek dođu da pitaju. Mi ćemo im reći, svako od profesora će reći, krajem maja će biti prijemni ispit, primit ćemo djecu, ide u prvi, u redu, nije problem, za to vidite, nije problem. Jasmila, evo ako smo nešto možda propustili da kažemo, evo imate priliku sada. Pa ja bih rekla još da smo kod Ministarstva kulture konkurisali ove godine za festival Naša škola kao nosilac projekta za festival Ljetnje večeri muzike. Vi znate da je bilo 10 koncerata prošle godine jako uspješni i festival zadnje dvije godine prosto otvaramo mi našim završnim koncertom. Naši učenici, naš hor se predstavi, orkestar, mali hor, tako da to bude baš lijepo ovaj koncert. I nadam se da ćemo dobiti sredstva, da ćemo i ove godine realizovati taj festival tokom ljetnih mjeseci, ono kači nekada i malo septembra mjeseca dok to sve ovaj realizujemo. I moram se zahvaliti predsjedniku opštine, gospodinu Petru Smoloviću, koji je zadnjih dvije godine podržao naš festival Ljetnje večeri muzike i financijski, i naravno da smo mogli sve to da realizujemo, jer nisu neka sredstva ni od Ministarstva prosvjete velika, a mi se potrudimo da ovako dovedemo poznate i priznate muzičare iz okruženja, iz naše države. I podržavamo naravno i našu bjelopoljsku muzičku omladinu koja se predstavi na po jednom koncertu barem. Svakako. Ja vam zaista želim puno sreće i uspjeha u vašem daljem radu. Hvala vam. Poštovani slušalci, pratili ste novo izdanje emisije Riječ o školstvu. Današnju emisiju tonski je realizovala Sanida Kajević, foto i video Vladimir Jelić, uredila i vodila Eldina Bećirović. Vama hvala na pažnji, ostanite i dalje na talasima radija Bijelo polje.